أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي قال الله جل شأنه neka blagoslov mir salavat salana Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem na njegovu časnu plementu i čistu porodicu njegove ashabe i na sve dušom budne robove Allahove. Draga braćo i sestre, draga omladino, selamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah dželle šanuhu, gospodar svih svjetova u svojoj knjizi, Kur'an i Kerimu, nigdje nije pohvalio većinu. Već za većinu, kaže gospodar Kur'an i Kerimu, oni su nezahvalni. Većina ljudi su nezahvalni. Većina ne vjeruje. Većina ne zna. Većina pouku i poruku ne prima. I tako dalje. Mnogi dakle, ajeti gdje kaže Allah većina i svaki put su ti ajeti u kontekstu većina neće, ne zna i ne želi i tako dalje. Ne vjeruje, ne zna i tako. Jednom riječju možemo nekako to uklopiti da skupimo te sve ajete u dvije riječi. Većina spava. Duhovno spava. I to je tako. Jer Allah dželešanuhu je upravo to kazao većini. Da oni spavaju, ne žele i neće i tako. Međutim, braćo i sestre, draga omladino, ako većina muslimana, ako većina vjernika spava, to je onda alarmantno stanje. Kao što i jeste. A kada je stanje alarmantno u društvu, u svijetu, onda se od Allaha dželešanuhu upale razni alarmi, budilnici. Da se probude prije svega vjernici, pa muslimani, pa ostali. Evo svakim danom gledamo, braće i sestre, razne alarme od Allaha dželešanuhu. Ubijanja u Palestini, u Gazi, tako da treba plaho o tome govoriti, jer svakim danom mi već s tim živimo. I jel de, gledajući sve te prizore, slike i tako dalje, to nas uzbuđuje. Razni se osjećaj javljaju. Osjećaj nemoći, uznemirenja, bijesa, zabrnutosti, straha i tako dalje. Ali, braćo i sestre, omladino, ne bi trebalo da nas ovo stanje samo uzbuđuje. Ovo stanje bi trebalo da nas probudi. Uzbuđeni jesmo. Ali pitanje je koliko smo kao narod, kao ljudi, nećemo kazati gledati kao muslimani, vjernici, ali evo kao ljudi koliko smo probuđeni. Jer ova riječ uzbuđen, kad se onako malo poigra sa ovom riječu, ono, pa se rastavi uzbuđen, biti uz onoga koji je budan. Dakle, uzbudno stanje si bio dok se uzbudio. Malo te nešto probudilo, malo te nešto dakle, diglo malo ovako, a? Ali je problem kad ostane samo na tome, da se malo uzbudiš i opet nas izbaviti. Kad se već uzbudiš, kad si već bio, dakle, prilikom buđenja, da se probudi, ustani, hodaj, hajde, kreni. To Allah zove vjernike, muslimane. Prije svega vjernike. Jedna od poruka, da znate, sure Bekare. Sure Bekare je najduža sura u Kur'anu Kerimu. Jedna od poruka, glavni poruka je vjernici su odgovorni za stanje u svijetu. Vjernici. A oni koji se probudili, probuđeni ljudi, oni znaju ko je suštinski neprijatelj. Šejtan prokleti. Koji želi tebe i mene da zarobi. Koji želi da kupi tebe i mene, da te proda. Da te nekako ono kupi, da te proda. Da te simalo s tom igra. To je šejtan prokleti. Dakle, naglašavam. Probuđeni ljudi, oni znaju da je suštinski neprijatelj šejtan prokleti. A ljudi kad budu dakle, uzeti kao neprijatelji, dakle, oni su zloupotrebljeni. Čovjek kao čovjek nije neprijatelj. Ali kada šetan uzme pod svoje, onda prvo on je pred samo sebi, pa onda i drugima. Šetan želi, braći i sestre, da nas trovali, uništi. Šetan želi da se
ja i ti bavimo svim i svačim, ali vjerom, smislom života, e ne to, samo to nemoj. Dok bespomoćno posmatramo kako se ljudi ubijaju, djeca i tako, da li vidimo oko sebe ubice naše ovdje djece, omladine, droga, alkohol, kocka, blud, nemoral. Da nabrajamo sve poroke. Ubice. Kao što je neopisivo velika kušnja, stradanje i ubijanje, nasilje, ratovi, velika je to kušnja, velika je to kušnja. Ovaj narod zna, i ja sam bio mali u ratu, vi se većina niste rodili. To je velika kušnja, veliko iskušenje, ispit od Allaha poseban. Zapamtimo, u istoj ravni, pazite, u istoj ravni je kušnja, blagostanje, mir, sloboda, rahatluk. Pazite, u istoj ravni. Dokaz u Kur'anu je ajet, u kojem Allah kaže, jeste bila, وَنَبْلُوكُمْ بِشَرِ وَلْحَيْرِ فِتْنَ, kaže gospodar, mi vas ispitujemo, mi vas iskušavamo, kaže gospodar, i preko zla i preko dobrog. U istoj ravni. Znači, mi smo na kušnji, svakako. I oni koji su u teškom stanju, na kušnji posebnoj. A nemoj da mislimo da smo mi ovdje u slobodi i miru rahatluku, u manjoj kušnji. Lakša je to neka kušnja da nije poluživa. Međutim, kad pred Allaha dođemo, oni koji su bili u slobodnom vremenu, što kažu rahatluku, šta su radili? Jesu spavali? Jesu šta radili? Jesu šta, dakle, jesu... A znamo dobro da je promjena sebe, promjena stanja u društvu. To je ono poznata, maksim da kažemo, je ono moto života. Ko se promijeni, nek jedan u zajednici bude promijenjen. Danas, sutra, Allah će promijeniti stanje. Jer ne možemo mi promijeniti stanje u društvu. Mi nemamo ingerencije da ga mijenjamo. Mi imamo samo ingerencije da sebe mijenjamo. To je nama dati ingerencija. Ali kad promijenimo sebe, onda će Allah promijeniti stanje u društvu. Dakle, u istoj su ravni kušnje, teške stradanja, belaj, problemi i blagostanje, mir i tako dalje. Pored raznih zala, pored raznih nasilja, nemorala, fitni, smutni, oko nas ovdje govorim, ipak mi živimo u velikom blagostanju. Ipak mi živimo u velikom blagostanju, rahatluku, miru i slobodi. Zato, brate i sestro, draga omladino, ako vidimo da možda neki stariji od nas ono neće zauzeti dunjalukom, obuzo i šeitan, očekuje se od omladinaca. Uz poslanika je sada su krenula omladina. To je njegova podrška u Meki. Kada niko nije vjerovao, što bi kazali od njih, oni uglednih ljudi, ono, pod navodnim znacima, školovanih, onda kažemo, ili oni uglednih kamer, na pozicijama, niko nije vjerovao da će poslanik pobijediti. Kako će pobijediti? Sa njim djeca, žene i tako to. Ne. Sa jakom vjerom, jakim imanom, jakom ustrajnošću, Allah Đelešanuhu, on daje pobjedu onome ko bude jake vjere bio, ne onome ko bude bio jaki fizički. Naravno, pitanje je kad Allah dozvoli neprijatelju da utiče. Kaže Allah Kur'an Kerimu, sve ste vi to sami naručili, svojim rukama. Zato, dakle, ovo stanje je budilnik da prispitamo šta mi radimo. Šta radimo? Zato, brate i sestro, Kur'an je lijek našim prsima. Kur'an je lijek našoj uznemirnosti, našoj, dakle, ovo emociji, šta se dešava ovo, šta je ovo. Kur'an. Dobit ćemo odgovor. Prenosi od poslanika sam da rekao u hadisu, ako zapadnete u iskušenja, dakle, i ove belaje i u slobodu, sve kušnje. Kaže, nejasna poput mračne noći. A u iskušenjima koja su nejasna poput mračne noći. Ne možeš da objasniš šta se dešava. Kaže, poslanik selam, obrate se Kur'an. Učeći Kur'an, Allah će spustiti odgovore. U drugom hadisu, kaže poslanik selam, Kur'an je Allahova gozba, Kur'an je Allahova sofra. Njegovoj sofri, njegovoj gozbi,
pristupajte što više možete. Što više se s Kur'anom družiti. Ali jako bitno kad kažemo s Kur'anom družiti, da priđemo Kur'anu sa poniznošću. Sa poniznošću. Sa istinskom vjerom u ono što Allah govori. Iako možda ne razumijemo, iako nam je tu daleko, ali sa istinskom vjerom da vjerujemo ne samo u Allaha, već Allahu ono što nam kazuje. Imati vjeru, islam, koja nudi ponos oba svijeta, a biti ponižen, apsurda je. Nešto neštima. Pa tako je, neštima. Jer veliko je pitanje, na šta smo mi kao muslimani naštimani? Možda fizički smo naštimani namaz, na Kur'an, na ovako, ali duša našta je naštimana, koja je, kod nje je konekcija, to je pitanje veliko. Na ljubav i empatiju, ili smo na to naštimani, ili ledu Allah na mržnju i holost. Ljenost, pasivnost, ravnodušnost u srcima se itekako nastanila kod muslimana. A oholost, hvalisanje, najviše utiče da izgubimo milost i samilost. Oholost i hvalisanje utiče da izgubimo milost, da izgubimo slobodu, rahatluk. Ja sam, neko je nešto. Zato na pozornici svijeta dominira upravo ovo što posmatramo. Pa nas Allah Đelešanuhu poziva u suri Hadid, željezo, preuduajet, zar nije vrijeme da se vjernicima srca smekšaju kad se Allah i istina koja se objavljuje, kad se spomene, zar nije vakat da im se srca smekšaju i da oni ne budu kao oni kojima je još prije data knjiga, pa su srca njihova, kaže Allah, zato što je proteklo mnogo vremena, postala korumpirana, kazao bih ovdje. Nemilosrdna. Hej, srca postala korumpirana. Nemilosrdna. I mnogi su od njih, kaže Allah, nevjernici. Kada bi ovaj ajet učio Ibn Omer, Lavanu, ashab, on bi kazao, Bela ja Rabbi. Jašta ja Rabbi. Ako počeo ajet, zar nije vakat? Ono, jašta vakat je. Vakat je da se promijeni. Vakat je da nešto kod sebe uradi. Vakat. Krajnji. Od Hasan Basrija, velikana se prenosi da je kazao, nešto ste mi usporili s popravkom. Odugovlačite mi, kaže, popravak. Usobraća svom narodu, svojim ahbabima. Nešto ste mi, kaže, usporili s popravkom. Ashabi ga, kaže, Hasan Basri, ashabi, kaže, mnogo su manje učili Kur'an nego vi. Ono ko bi vi učite Kur'an. A gledajte gdje ste vi došli. E sad, da malo pojasnim, malo prema ste ukazali Kur'an, lijek, učite Kur'an za družite. Sad kaže Hasan Basri, vi mi kaže, mnogo učite Kur'an, pa čak i više nego ashabi, a vidite gdje ste kada vi došli. Malo da pojasnimo čemu se radi. Ibn Mesud tako, jedne prilike, pošto je duže živio, rekao je svojim ahbabima, kaže, nekad mi se kaže, čini da ste vi, kaže, od ashaba, ono, po ponašanju, po djelovanju bolji, učite Kur'an, više ono, kod je sadake, malo ono, uključeni ste. A su, kaže, ipak ashabi bolji od vas. Kaže, on, kako misliš, šta? Kaže, jesu, kaže, ashabi, time što su radili, želili Allaha i onaj svijet više od vas. Pazite ovo, djelo koje radimo, Kur'an koji učimo. Dakle, šta mi želimo tim što radimo? To je, dakle, ono glavna poenta. Ima Kur'ana, ima učenje Kur'ana, ali šta je to želimo? Šta mi želimo tim? To je glavno pitanje koje, kad odgovoriš, sad vam ti, ono, uputio si, dakle, suštinu si, dakle, stvari našao. A, to i to želim je Allah u tebe. Želim da ovo djelo što radim, Allah u tebe zadovoljim. Dakle, što više sakriješ, da se time nahvališ, da se time ponosiš, Allahom da tebe ovo radim. I kad ti to djelo postane slatko, ono, jedva čekaš sutra opet mogućnost da to djelo uradiš, da ga sakriješ. Zapamti, ti si od onih koji su pofaljeni, ono, blago onima koji će popraviti stanje kad se stanje pokvari. Iako je to nevidljivo puno, ne, pojavila se slast u tvom srcu.
Zapamti, tu je poslanikov, tu je prisustvo Allaha, tu je prisustvo poslanika, sa njegovog ruha. Tu je prisustvo Allahove energije. Kad se pojavi slast zbog djela koje radiš. Allah upotrebljava meleke da štiti tu zajednicu, tvoju komšiluk, tvoju porodicu, zbog te slasti koju si u srcu osjetio. Kad dobro djelo radiš. A kad ga onako radimo, hajmo sad da odradimo. To je ono kad kaže, vidim vas, kaže, mnogo učite Kur'an, a svi pak ashabi od vas bolji. Ono, jedan ajet, ashab, proučimo, to je veliko. A ova danas prouči hatmu, ne znam koliko ima fajde. Zašto? Zašto, braćo i sestre, spominje Allah dželešanuhu, učenje Kur'ana, učenje dova, ne dira mnogo srca vjernika, kao da nema efekta. Zašto? Evo nešto od odgovora koje možemo da ponudimo. Zato što se vjernici, muslimani, ponose sobom, a ne vjerom. Ili, zato što se ponose vjerom, a ne Allahom. Prije toga kada sobom se ponosi, ja sam to uradio. Čim to ima, nema pa efekta. Dalje, mi smo muslimani, mi smo jaki, mi smo, vi što nas ima, a Allahom se ne ponosiš, nije to jako. I zato što koriste vjeru da zadovolje samo svoje lične interese. Znači, koriste vjeru da svoje lične interese, ono drugih ne interesuje. A definicija vjernika je da želi drugom isto što i sebi. To je startna pozicija. O, subhanallah, koliko imamo posla na sebi da radimo. A vjernik, mu'min, u prevodu znači onaj koji osigurava. Znači, onaj koji štiti. Kakav li je štit od Allaha Đelešanuhu, dakle, poslan kad jedan vjernik postoji u zajednici? Oko njega su komšije zaštićene. I on, i njegova porodica, i njegov komšije, samo zbog, dakle, vjere koja se u njemu nastanila. A to je da on želi istinski dušom drugom isto što je sebi, a kamo li želi više nego sebi. Allah to kaže u Kur'an Kerimu. Kaže, drugi su brinuli samo za sebe. Drugi su brinuli samo za sebe. Gajili su nepravedne misli o Allahu. Pazite ovo. Drugi su mislili samo na sebe, kaže Allah. Gajili su nepravedne misli prema Allahu. Znači, misao samo ja, samo ja, samo ja, to je nepravedna misao. Prema gospodaru. Allah od nas drugu traži, misao prema drugom. Dobro misao, lijepo misao. U komentaru ovog ajeta Muhammed Asad, poznati komentator, prevodioca, dakle, Kur'an Kerima, kaže ovako, pazite u rečenicu, njegov tumačenje. Kaže, zar i sjećanje na Allaha i na objavu ne treba učiniti prije skrušenim nego ponosnim? Pazite ovo. Zar ih zikrullah, dakle, kada Allaha spominju, ne bi trebao da učini prije skrušenim nego ponosnim? Ovo je posebno naglašeno, kaže Asad, upozorenje protiv svakog samozadovoljstva, osjećaja vlastite čistoće i lažnog ponosa zato što smo vjernici. Subhanallah. Ono osjećaja lažnog ponosa, mi smo vjernici, mi smo jaki. Vi šta nas je? Znači, ono što nam fali najviše, braće i sestre, jeste skromnost i skrušenost. U srcima našim, skromnost i skrušenost. Da malo vidimo šta je to skromnost, a šta skrušenost. Po definiciji, šta je to? Skroman je onaj koji ne traži više od onoga što ima. Skroman je onaj koji se ne razmeće, koji se ne rasipa. Skroman je onaj koji ne nameće, koji sebe ne nameće drugima, to je skroman. Skroman je onaj koji sebe ne hvali. Skroman je onaj koji je jednostavan i prirodan. A skrušen? Skrušen je onaj koji se stalno kaje. Na jeziku mu je konstantno toba. Čak i ono što, znate vi to, toba od tobe. A? Pokajanje od mog pokajanja. To li kad vam spominju. Da se pokajem i od svog pokajanja. E, to je dakle skrušen. Skrušen je onaj koji je skršio svoj ego pred Allahom Đelešanuhu. Većina su možda skršili svoje tijelo pred Allahom. U namazu, skrše se, padnu do nas na seđdu. A ego
upitnik veliki. Poslanik sam, ovdje je sve rekao, jedne prilike, vidio je čovjeka kako klanja namaz. Kaže poslanik sam, da je srce njegovo ponizno, ponizio bi, kaže, bil njegovi dijelovi tijela. On je vidio kako u namazu, no, ponosio tamo. A s druge strane, Omer de Lamhanu vidio jednog čovjeka kako ono je skrušeno, kako ono tijelom se skruši, sam znaku se. Omer ga gurno, šta ti je vam? Nije to poniznost. Poniznost je u srcu. A valja sad to tvoje spojiti. Ha. Da budemo tu, dakle, ponizni, iskrušeni, a i da dostojanstveno stojimo pred Allahom i pred svakim. A ne skrušio se jedna mala šala. Kaže jedan, sreli neki ljudi jednog skrušenog momka, nakon ono, sav se nakon skrušio, klanja, i sad ovu komentarišu, a jes, ovaj je skrušen, kaže, gledajte kako ono, kakav ono, naš, ono, položaj tijela i man. On nije mogao da izdrži, a ono, namazu bio. Kaže, on njima kaže, i postim. Ko bi va to ne vidite, da, ali da vam kažem. To je ono, nije tu skrušenost. Kri dobro djelo. Ne moraš se tijelom tu skrušavati. Ponosno, ali u srcu skrušeno, dakle i ponizno. Zato imate ovu rečenicu. Onaj ko nije skršio svoj ego, u rečenicu, onaj ko nije skršio svoj ego, on će kršiti ljudska prava i kršit će svoju porodicu i društvo. Ponoviću ovu rečenicu. Onaj ko nije skršio svoj ego, on će sigurno kršiti ljudska prava i kršit će svoju porodicu i skršit će svoje društvo. Da sad vidimo ko su to neskrušeni, odakle ono kontraodovi, to su oni koji napadaju, to su oni koji vrijeđaju. Znate za onaj hadis, ono, kaže, na onaj svijet doći će, kaže, osoba, kaže, imat će puno namaza, puno posta, zekata, dobrih djela, tako, ali će, kaže, vrijeđati, ponižavati, podcjenjivati. Ništa ka nećemo do onoga što je radilo. Lahu. Hvala Allah, kad mi ne znamo sada da sudimo ko šta ima, kako. Ali pa ste, ali ima dobri djela, radi. A vamo je, dakle, vrijeđala, proježavala osoba i tako dalje. Ništa od toga nema. Neskrušeni ponižavaju. Neskrušeni se prema ljudima ponašaju kao vladari. Neskrušeni se prema ljudima ponašaju kao da su njihovi vladari. Ono moje, on, znam ja, moje, on. A ima pet fakata hađija, Allah. A ima on svoje ljude. Neskrušeni gledaju u grijehe drugih, a ne u svoje. Više su kod njega u njegovim mislima i komentarima grijesi drugih ljudi nego njegovi. On svoje sakriva. Neskrušenima ne smetaju slabosti kod ljudi. Njima smetaju slabići i nemoćni. Ovo je jako bitno, braće i sestre, da odvojimo. Da odvojimo kod čovjeka, dakle, onu njegovu slabost, da ne kažemo zbog njegove slabosti koju ima, on je slabić, nikakav je. Znači, kad mi kažemo, a nisam znao da je takav, fuj, nikakav je, šta nikakav popit neću. Samo što je neko uradio, neko loše djelo. E ovim neskušenim smetaju ti slabići, on odmah sudi ljudima, odmah njih, dakle, ono, izbriše svojih prijatelja, umjesto da razumije i da bude protiv tog djela koje je uradio. Znači, i te kako smo protiv svakog lošeg djela, makar poteklo od mene, od tebe, drugoga, od, kaže, posljednika sam, kad moja Fatima, kaže, utla, ja bi ruku odsjekao. Znači, protiv lošeg, protiv slabosti smo, i te kako. Ali ovi neskrušeni, oni nisu protiv slabosti. Oni su protiv slabića. Odmah njih, na šta će ja sa njim. Znate, kad su došli jedni grupa, ono, malo oholih, malo više oholih, eto mi kaže, primili, kaže, islam, kaže, ali ne može mi, kaže, s ovom ženom, djecama, da mi skupa sa njima, ono, budemo u molitvi. Omer de Lamhanu iz velike želje prema tome da ono, prigli, da imaju ljudi koji su tu, da uspješni, koji su bogati, tako, ono, Haman poslanika nagovorio, kada Allah spušta ajet, Muhammede, kad bi ti to radio, kad bi odvojio, dakle, ove te neke, kako, ono u namazu, ono, slabiće vamo, ovi vamo, kada ti bi najveći zulumčar bio. Ne, skupa. Jer, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu, evo šta znači slabići u zajednici koji su vjernici, koji imaju namaz,
koji imaju, dakle, onaj post i dovu. A slabiće, nema on pao ni para, nema on plao, dakle, ni pozicije. Jer u Kur'an i Kerimu samo jedna osoba kaže, zamira im se itekako. A to su oni, kaže, koji mogu, a neće. A ostali koji bi, dakle, ono, nemaju, a htjeli bi, njima se zamira. E, o slabićima i nemoćnim, kaže poslanika sramo hadisu. Zar vi mislite da dobijate pomoć i opskrbu i to što jedete i koristite, kaže, i to što trošite? Zar mislite da to dobijate onako, kaže poslanika sramo? Vi to dobijate zbog slabića i nemoćnih među vama, zbog njihovih dova, zbog njihove iskrenosti i njihovih namaza. Eto, zbog toga uživate i to što uživate. Jedete i pijete i koristite zbog dova, slabića, oni koji nemaju, nisu, a dove uči iskreni su. Eto, zbog njih vam to ide. Da se malo još vratimo neskrušenim. Neskrušeni, kaže, oni se ljute radi sebe, a nikada radi Allaha. A znamo poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada bi se zrvenio, dakle, u nekim situacijama, ono, od ljutine, ima ljutinu, samo radi Allaha, nikada radi sebe. Neskušeni kad pričaju, misle samo o sebi, a ne na onoga s kim pričaju. Znači, u komunikaciji kad priča, on ne misli na tebe, nego on misli tamo, samo misli svoj interes, a tebe izbrisao. Ovakva ponašanja utiču da srce postane kamen. Od Isa alejhi selama se prevede rekao, nemojte previše govora bez spominjanja Allaha, jer će vam srca otvrdnut. A tvrdo srce se udaljava od Allaha. Nemojte gledati u grijehe ljudi kao da ste im gospodari, već gledajte u grijehe svoje kao robovi Allahovi. Prije hadisa koji je tema večerašnja, ili u Buhari zbiljka hadisa, spomenut ću dva izvora odakle crpi vjernik snagu. Dva izvora odakle vjernik treba da crpi snagu. A to su sabur i namaz. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wasta'inu bis-sabri was-salah." Sami sebi pomozite saburom, strpljivošću i namazom. Kaže gospodar u nastavku, ajte, doista kad je to teško. To je teško. Osim skrušenim. Ali smo malo preko skrušeni, ponizni. Njima nije teško. E sad, znači, ako smo neskrušeni, nećemo imati izvore ove namaz i sabur. A skrušeni će imati izvor sabur i namaz. Sabur, strpljivost. U situacijama gdje ne možemo promijeniti stanje u društvu, saburat ćemo, ali ćemo raditi na onome što treba da mi radimo. Na sebi i tako to što možeš ući dove. Jesmo onako u pitanje, onako, to često kad dođem, postavljam, jesmo klanjali dva rekiata za zajednicu, ali sami, ne u džami. U džami je lako otići u dva sata na film, vjeriš. Lako je napuniti džami u dva sata. To je lijepo. Ali mislim da je bolje da ti sam, o nekako ono, mislim, naravno, Allah zna kako je bolje. I ne treba onako ulaziti u to, gdje više da kala prima, neće u to ulaziti. Nego, eto, onako, ono, nekako, da li sami imamo strajnost u tome da dva rekata za zajednicu, dva rekata za vladare koji su, dva rekata za one koji misle, dakle, ono, loše našoj zajednici da je Allah spriječi. Dva rekata, bratu, u potrebi dva rekata. Dovu, nešto ono. Imamo to konstantno u tome. Eto, možemo to raditi, nije teško. Ali vidiš kad to radiš ustrajno, kako Allah spušta ljepotu u srce. Spušta ljepotu da ti bude jasnije stanje u kom živimo. Neće biti onih samo emotivnih ono reakcija u smislu šta je ovo, šta ćemo, nego ja rabi ti znaš šta je ovo, a daj nam pripremano snage da mi uradimo što je danas. Samo sjeti poslanika sallam koji je to sabur od početka, dakle objave, pa 11, 12, 13 godina u Mekki. Niko neće, ni porodica, ni dakle, njegov narod, ni oni u Tajfu, ni oni dakle, u drugom mjestu. Nađeo neki dan subhanallah, poslanika sallam sebe nudio kad su bili dakle, ono, hodočašća. Svake godine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem tim hodočasnicima sebe nudio, mogu da vas izvedem iz Mekke, da vam pokažem put. Samo da im priča o vjeri.
I pa svake godine je to radi, ono, kao vodič, da ide s grupom nekih ljudi koji su došli da hodeći se kjabu, i svaki put dobio ono, ma da pusti to, ma nećemo to. Dok, 12. godine, po hiđri koja je to godina bila, posle da kamirađa, ova grupa iz Jesriba, iz Medine, onaj koji on dočekao, i njih šest je, dakle, ono, primilo bio. I to znate bi čega? Zato što su oni već čuli za najavljenog Muhammeda alejhiselama, jer su oni godinama ratovali s Jevrejima. Bili u sukobu s Jevrejima, ti Arapi. Dakle, godinama, pa 120 godina plemena Evsi, Hadžređ su bili, dakle, u zavrđi. A onda su Jevreji, dakle, u Medini, njima onaj, govorili, mi ćemo vas poraziti kad dođe najavljeni poslanik. Mi ćemo vas sad pobijediti. I oni su čuli onda dakle, u tim prijetnjama čuli su za Muhammeda. I njih Allah časti da dođu kod Muhammeda dakle, u Meku i upoznaju Muhammeda prije Jevreja. A ti si poslanje, sad ćemo prihvatiti vjeru. Dakle, našli uz Allahom pomoć. Ali kad neko prihvati vjeru, dakle, iskreno, nema osvete. Nego su oni, dakle, imali, znali o poslaniku kroz Jevreja. A to je duga tema. I drugi izvor gdje moramo crpiti, dakle, konstantno snagu je namaz. Osim pet vakata namaza, znamo za nafile koje boljamo ujutru, pa najveće i tako dalje. I sama nafila namaz, što je u hadisu spomenuta, dakle, večerašnjem hadisu, dakle, je nafila namaz koja se klanja pri pomračenju sunca. Pa ćemo hadis da čitamo, a prije toga ćemo da proći u Fatihu Buhari, Dan al-Fatih. Skočiš arapski dio teksta, pošto je malo hadis poduživ, odmah ću krenuti sa prijevodom hadisa. Prenosi se, odnosno pričao nam je Abdullah ibn Mesleme, prenoseći od Malika, on od Hišama ibn Urve, ovaj od svog oca, a onda Iše koja je kazala. U doba poslanika alejhi selam došlo je do pomračenja sunca. Pa je poslanik alejhi selam sa svijetom klanjao namaz. Stajao je na nogama, i to stajanje je oduljio, dugo je stajao. Sageo se na ruku, pa je oduljio. Ispravio se, dakle, nakon rukua, pa i tu je dugo ostao, ali malo kraće od prvog stajanja. Opet se sageo na ruku i oduljio, ali se zadržao malo kraće od prvog rukua. Spustio se na seđdu, i tu je oduljio, poslanik alejhiselam. Na drugom rekiatu je postupio kao i na prvom. Dakle, oduljio na stajanju, oduljio na sedjenju, oduljio, dakle, i tako dalje, na ruku, i tako dalje, ne duljimo. I onda je polako, kada je sunce već bilo, se pokazalo, prošlo je pomračenje. Dakle, proveo poslanik selam cijelo vrijeme u namazu. Dakle, u pokornosti Allahu dželešanu, dugo vremena na ruku, dugo vremena na neki jamu, na sedjenju, i tako dalje. Jedna kratka poruka u smislu, dakle, vi znate da taj namaz, jel, svakako, jel, pomračenje sunca, a sunce je izvor svjetlosti. Allah dželešanuhu puno spominje svjetlost duhovnu, na sura Nur. Dakle, kome Allah kaže ne bude dao svjetlost u njegovom srcu, on svjetlost neće imati. Fizički je Allah dao ili pomračenje sunca. Ali nam poslanik alejhiselam šta radi? Obavlja namaz jer je kaže poslanik alejhiselam namaz svjetlo. Hoće da oživi drugo svjetlo, ovo svjetlo mu zamlačeno. Ali hajde namazom oživljava drugo to svjetlo bez kojeg nema svjetlosti. Ova svjetlost će proći. A kad tamo dođemo na onaj svijet, kaže, onaj ko ne bude imao tog svjetla, svjetla namaza, svjetla zikra, svjetla dakle, abdesta, neće nikakvog svjetla imati. Drugi dio hadisa, zanimljivo, kaže, nakon toj tijena file je poslanik selam održao govor. Kratak govor, kratke savjete i kazao je. Prvo se Allahu zahvalio, a potom kazao, sunce i mjesec su dva Allahova znaka. Znakovi, isto kao što na putu postoje znakovi za putovanje, poslanik alejhiselam je vidio u suncu i mjesecu Allahove znakove od Allaha. Kao što su oko nas sve znakovi Allahovi. Kao što Kur'an kad učimo, one ajet znači znakovi Allahovi. Putokazi. Ako hoćeš dakle, u negativno, dakle, plaćaš kaznu. Ako ćeš, isto kao što vodiš auto ima na minus, kad ideš na minus, ako hoćeš u zabranu, plaćaš kaznu. Bit ćeš u minusu, jel da? A ako budeš poštovao znakove, ićeš putem pravim, doćeš do cilja. Do njihovog pomračenja, sunca i mjeseca, kaže poslanik selam, ne dolazi zbog nečije smrti. Neko preselio, pa nešto ako tuguje mjesec i sunce, ne, ne, možete to veziva za to nikako. Niti radi, kaže, nečijeg života. Kada to primijetite, kaže poslanik selam, Allahu se dovom obratite.
kad učite Allahu dovu. Što možemo kazati kad se nadvije povraćenje na zajednicu općenito, stanja u kojem jesmo, dovom se obratimo Allahu. Šta još? Tekbire izgovarajte, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, učite, tekbire učite. Allahu ekber, Allah je veći od svega, Allah je veći od svega, njemu zahvaljujte i tako dalje. Klanjajte namaz i dijelite sadaku. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje, dakle, u tim stanjima na neko dobro djelo. Evo, tekbiri, dove, dakle, sadaka i tako dalje. I nastavi, kaže, kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripovedi, dalje kaže, sljedbenici Muhammedovi, tako mi Allaha, niko više od Allaha nije ljubomoran da mu rob ili robinja ne učine blud. Ovo kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem kasnije. Upozorava ih, dakle, prvo da rade dobra djela. A kasnije upozorava poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah je ljubomoran da mu neko, da neko učini grijeh bluda ili bilo što drugo. Nema niko ljubomorni od Allaha dželešanu. U kom smislu? Kada mi zavolimo nešto na dunjalku, Allah je ljubomoran i onda nas kuša. Kuša nas iz te ljubomore da bi se vratili i njega zavolili. Nema niko ljubomore da lađe šanu. I završava hadis. Sedvenici Muhammedovi, tako mi Allaha. Kad biste znali ono što ja znam, vi biste se, kaže, malo smijali, a mnogo biste, kaže, plakali. Evo kraj hadisa, ovdje samo još kratko. Jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ono šta je on sve znao, subhanallah, kako je njemu bilo da posmatra ljude, ono zna da to djelo koje on radi direktno ga vodi u džehennem. I onda žao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad biste vi znali, kaže, šta ja znam, mnogo biste, kaže, bili biste malo ozbiljniji, plakali bi, a ne smijali se. Ovo je jako bitno. Jedne prilike je to rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem skupine ashaba i oni se toliko prepali. Oni su malo sjedili, malo ko ono, da ne ode, malo sjeli, šperkli na kahvu. I malo su, dakle, ono, smijali se i poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kad biste vi, kaže, znali što ja znam, manje biste ga plakali. Onaj, se smijali, a više plakali. Oni se stužili, tako im teško palo to. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao, nakon toga je došao Džibril i kaže, Allah ga poslao, Muhammede, nemoj mojim robovima, kaže, nadu oduzimati. Znači, zvuči jako, a pazi ovo, ali ipak je ovo srećenca o kojoj treba da razmišljamo. Da ne gubimo nadu, ali da budemo i ozbiljni. Da budemo ozbiljni. Da znate ono što ja znam, mnogo mi ste, kaže, se smijali, plakali, a manje se ga je smijali. Naravno, mi ćemo nastaviti se smijati osmijehom blagim, sa velikom ozbiljnošću, pogotovo za ovo alarmantno stanje koje je oko nas. Jeste mladinci, ali ste, ako Bog da, čiste duše, vaše dobro djelo, vaša dova, vaš gest sa nijetom popravka stanja, ako Bog da, bit će bolji od nekoga koji je, recimo, naš novi, sa većim nekim grijesima i tako. Allah najbolje zna, ali mladić, dijete koje to uradi, zato je možda već raz bilo malo, ono, jel, u smislu, dakle, malo ozbiljnije karaktera, da se malo probudimo, molim Allaha da nam kabuli primi, molim Allaha da nas ozbilji, molim Allaha da doista se žrtvujemo kako Allah želi i voli i na kraju ćemo svako zamoliti Allaha, jel, posebno dovom, da Allah popravi stanje nas i oko voda. Amin, a'udhu billahi min šeitanir racim, bismillahir rahmanir rahim, hvala ti Allahu, neka je blagoslov mina poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njegovu častu postići kao ashabe, premilostiv Allah, molimo ti nam, oprosti grijehe ti svoje koje praštaš. Molimo te Allah, ti nas uputi na pravi put ti svoje koje pućiš. Allah, ti nas štiti tvojom zaštom od svakog zavidljivog i nevidljivog, jer ti si Allah onaj koji štitiš. Allah, molimo te, štiti ovu zajednicu od svakog zla, od onih koji žele zlo ovoj zajednici, ti je štiti Allahu. Molimo te Allah za sve muslimane, muslimanke na svakom mjestu. Posebno za muslimane, muslimanke u Palestini, u Gazi. Allahu, ti im daj snage i daj im sabora da izdrže. Allahu, mi te molimo nurom svojim, meleke upotrijebi kao vojsku da zaštite oni koji čine nasilje u Palestini. Allahu, mi te molimo i nas pomozi ovdje da štitimo ovu zajednicu svojim dobrim djelima. Allahu, molimo te, uput naš omlad na pravi put. Allahu, molimo te, djecu našu put na pravi put. Allahu, mi te molimo, ti nas uozbilji kako treba, da postanemo istinski vjernici. Allahu, molimo da neko Kur'an bude vodilja našim životima. Allah, neka tvoj poslanik bude uzor u našim životima. Allahu, daj da se istinski zavolimo kako ti želiš i voliš. Allahu, molimo te, spusti na nas ljubav, smirnost i ljepotu. Tako ti miljenika Muhammed sallahu alaihi wa sallam. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna bi hurmati al-Fatiha.